Reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović dočekao je danas saudijskog ministra za islamska pitanja davu i upućivanje dr. Abdulatifa bin Abdulaziz al-Šejha ispred Gazi Husrebegove džamije u Sarajevu. U Gazi Husrebegove biblioteci je nakon toga potpisan i memorandum o razumijevanju. Ovim važnim dokumentom bit će regulirani odnosi Ministarstva za islamska pitanja, davu i upućivanje Saudijske Arabije i islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, te unaprijeđena već postojeća saradnja. Mi smo danas imali veliku sreću da je Bosna i Hercegovina vjerovatno prva zemlja na Balkanu od zemalja u kojima žive muslimani potpisala vrlo značajan protokol o saradnji između islamske zajednice i ministarstva vakufa i islamskih pitanja Kraljevine Saudijske Arabije. Reis ulema je ovom prilikom još jednom zahvalio slugi dvaju harema, saudijskom kralju Selmanu bin Abdulazizu i njegovom nasljedniku na svemu što su činili i čine za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, ekscelencija ministar i naravno ovdje je i ambasador uvijek su nas dakle posticali da nastavimo taj put i da kao muslimani u Bosni i Hercegovini nastavimo raditi na onome što smo i do sad bili i što smo započeli. Naglasio je da se radi o nastavku realizacije svih dosadašnjih zajedničkih projekata, te da će se potpisanim memorandumom još više ojačati muslimani i islamska zajednica u Bosni i Hercegovini, kao i zajednički rad na islamskim pitanjima. On je dodao da će uvijek računati na njihovu pomoć i zajedno se truditi da islam i muslimani u Europi prikažu u najljepšem svjetlu, posebno ako se uzme u obzir dva prisutna problema na ovim prostorima, a to su pretjerivanje vjeri i islamofobija u Europi. Ministar al-Šejh istakao da je u nastojanjima islamske zajednice i Reis uleme prepoznao napore na izgradnji muslimanske zajednice u Bosni i Hercegovini kao zajednice srednjeg puta. Ocijenio je također da je danas Kraljevina Saudijska Arabija postala primjer u pogledu poštivanja onoga što je naređeno Kur'anom i Sunnetom, a što nalaže muslimanima da se drže umjerenog srednjeg puta, bez fanatizma, ekstremizma, terorizma, mržnje i rasizma. Ministar dr. Abdulatif bin Abdulaziz al-Šejh boravi u višednevnoj zvaničnoj posjeti Bosni i Hercegovini, u okviru koje će se sastati sa visokim državnim predstavnicima naše zemlje.